Ekonomski fakulteti u Istočnom Sarajevu i Banja Luci treba da nastave saradnju u svim oblastima i da povećaju mobilnost studenata i profesora u Republici Srpskoj, istaknuto je prilikom potpisivanja ugovora o saradnji dva fakulteta. Ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji fakulteta podrazumijeva i međusobnu pomoć u odvijanju master studija, pojašnjava dekan Ekonomskog fakulteta u Istočnom Sarajevu Nikola Gluhović. Mi na Ekonomskom fakultetu Pale ovom prilikom želimo da dobijemo pozitivna iskustva, prevashodno iskustva koje Ekonomski fakultet u Banja Luci ima sa izvođenjem studije drugog ciklusa. Također pripremamo, na osnovu sporazuma ćemo izvršiti odgovarajuće pripremne radnje u smislu kreiranja, odnosno počinjanja studija trećeg ciklusa. Predviđeno je da provođenjem ovog ugovora bude efikasniji proces priznavanja ispita između dva fakulteta. Saradnja će biti nastavljena i zajedničkim apliciranjem za naučno-istraživačke projekte. S obzirom na činjenice da Ekonomski fakultet u Banja Luci ima 37-godišnju tradiciju, kompletan nastavni kadar na osnovnom studiju i jednu generaciju svršenih studenata po master programu, harmonizacija nastavnih planova i programa je značajan dio saradnje dva fakulteta, kaže dekan Banjalučkog ekonomskog fakulteta Novak Kondić. I svakako podizanje kvaliteta nastave, jer ukoliko imate veću prohodnost profesora, tada naravno postoji jedna veća odgovornost za izvođenje nastavnog procesa i taj kvalitet nastave se podiže, od čega će najdirektniju korist imati i naši studenti. Potpisivanju sporazuma prisustvovali su i rektori Univerziteta u Istočnom Sarajevu i Banja Luci Mitar Novaković i Stanko Stanić.